Osvrt na istoriju o kojoj se nerado govori. Janos je verovala da se sudi cijeloj državi. To je bilo vreme apsolutne nesaradnje sa Haškim tribunalom. And then we never got any news. They said they had lost the trial. Otkriće vam istinu. Njegovo hapšenje je posljedica izde. Postala mogućnost da neko je njemu dojavio. What could we do? Refuse him? Da li iko misli da tako važna stvar može da se desi slučajno? Ali ovo su činjenice. It was just a question of time. O surovosti rata koji se ne zaboravlja. Rat je jedna destrukcija. Najveći ljubitnici su ljudi. Finalna epizoda serijala Pad haških begunaca. Četvrtak u 21 na Prvoj.